Osobe sa Downovim sindromom koje pohađaju obuku za kuvara na Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske kažu da su mnogo toga naučili te da uživaju u kuvanju. Riječi hvale za njih imaju i njihovi mentori. Nadamo se da će oni i dalje dolaziti i rado nas posjećivati. Kako je sarađivati sa njima danas ovdje u kuhinji? Toliko su divni, bez trunke agresivnosti, predivni, znači mi smo oduševljeni. Nakon završene obuke dobit će sertifikate zahvaljujući kojima će se moći zaposliti na Jahorini. Cilj ovih obuka je socijalno integrisanje osoba sa Downovim sindromom u društvu. I nakon ovog događaja desit će se prvo stvarno socijalno integrisanje osoba sa Downovim sindromom u društvo. Oni će početi ravnopravni članovi društva, potpisat će po prvi puta ugovor u radu i bit će zaposleni ljudi, živjet će i radit će na Jahorini. Bitno je razbiti predrasude o osobama sa Downovim sindromom, kaže direktor UKC-a Vlado Đajić. Oni, kako kaže, mogu više nego što mi mislimo. Naša poruka jeste da pošaljemo s drugim ljudima koji ne znaju ko su oni, kakvi su, šta mogu, da su to ljudi, da su to osobe, da oni mogu mnogo više nego što mi mislimo i da samo trebamo da im damo podršku i njima i njihovim roditeljima i pokažemo da su oni mnogo, mnogo bolji ljudi od nas, da oni vole ljude, da oni cijene ljude, da oni nemaju ni milimetar agresivnosti. Program socijalne rehabilitacije, osamostaljivanja i radnog osposobljavanja osoba sa Downovim sindromom počeo je 2016. godine na Jahorini pod pokroviteljstvom predsjednika Republike Srpske. Jelić kaže da je rad Down sindrom centra pospješio direktor UKC-a Vladu Đajić, koji je proglašen ambasadorom tog centra.